Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je ukazao da je potrebno ubrzati proizvodnju robe koja je namenjena evropskim odbrambenim kompanijama. NATO mora da se spremi za sukob sa Rusijom koji bi mogao da traje decenijama, pošto se trenutni sukob u Ukrajini može proširiti i na druge zemlje, rekao je generalni sekretar alijanse. Ipak on poručuje da NATO naravno ne teži ratu sa Rusijom i dodaje da je najbolja zaštita ulagati u vojni potencijal alijanse i pomagati Ukrajini. Moramo brzo da obnovimo i proširimo našu industrijsku bazu kako bismo mogli da povećavamo snabdevanje Ukrajine i da dopunimo sopstvene zalihe, izjavio je Stoltenberg, prenosi Unijan. To znači da to podrazumeva prelazak na brzu proizvodnju koja je neophodna tokom sukoba, dodao je on. Stoltenberg je ukazao i da je potrebno ubrzati proizvodnju robe koja je namenjena evropskim odbrambenim kompanijama i upozorio da predsjednik Rusije Vladimir Putin priprema ekonomiju zemlje za dugačak rat. Stoga ističe i Zapad mora da uradi više kako bi osigurao svoju bezbednost, preneli su mediji.